Da li je dopušteno udati se za muslimana koji radi kao blagajnik u privatnom poduzeću koje se bavi životnim osiguranjima? Nije dopušteno raditi u institucijama koje se bave životnim komercijalnim osiguranjima po mišljenju većine islamskih učenjaka. Imetak koji se zaradi u ovim institucijama nije halal. Obaveza je svakome ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan napustiti takva poduzeća i potražiti halal opskrbu. Ko ostavi nešto radi Allaha, Allah će mu to zamijeniti boljim i opskrbiti ga odakle se i ne nada. Osobu koja radi na takvim mjestima treba nasavjetovati. Zabranjeno je da se djevojka uda za muslimana koji radi u ovakvim i sličnim poduzećima sve dok ne nađe halal posao, a Allah najbolje zna. Allah.